Nedavna najava ministra odbrane Dragana Šutanovca da će bazen i sportski teren Doma vojske na inicijativu Đačkog parlamenta Prve Kragujevačke gimnazije ponovo moći da se koristi, podsjetio je na neke ranije inicijative vezane za ovaj objekat. Naime, Dom vojske prvobitno i nije bio u master planu kojim je obuhvaćena vojna imovina za razmenu, ali je grad i pored toga pokazivao zainteresovanost za ovaj objekat koji se već godinama ne koristi. Grad je nudio sve vreme, dok nije ušlo u master plan i dok nije nastupila ovakva procena, ugovore prema Ministarstvu odbrane da plaća zakup Ministarstvu odbrane, da održava onaj objekat i da tu u prvoj fazi smesti neke od svojih kulturnih funkcija, ustanova kulturnih. U aprilu 2009. Dom vojske, ali i zgrada nekadašnje komande grada, u koju je Ministarstvo pravde umeđu vremenu smestilo sud i tužilaštvo, ipak ulaze u master plana. Prema proceni poreske uprave, ovaj kompleks vredi preko 8,5 miliona evra. Zainteresovanih za kupovinu po toj ceni nema, ali ima predloga da se objekat ustupi Ministarstvu prosvete kako bi se u njemu smestio film, fakultet koji već 10 godina postoji, a nema svoju zgradu. Pismo u kojem se predlaže da grad Kragujevac nosi troškove adaptacije, pre nešto više od godinu dana poslato je na adresu Ministarstva odbrane. Ali ja nikakav odgovor nisam dobio, ne znam da li dobio gradonačelnik. Možda usmeni, pismeni, nikakav. Ja ne mogu interese države, ne mogu da shvatim, nije moje ni da shvatim, ali ono što mi kao nastavniku i lekaru bode oči, to je da Filum već 10 godina nema krov nad glavom. Filum je državni fakultet. I posao je države da kad nešto osnuje, ne osnuje na ledini, nego da se da prostor. Bez odgovora za sada ostaje i pitanje zbog čega je Ministarstvo odbrane, kada je dogovor o kasarni Radomir Putnik gotovo postignut, od Poreske uprave zatražilo novu procenu njene vrednosti. Ostalo je nejasno i kako je moguće da ista institucija pre ekonomske krize vrednost kasarne proceni na 4,5, a u sred recesije na više od 30 miliona evra. Činjenica je da je Poreska uprava procenu vršila poredeći cene po kojima je lokalna samouprava prodavala lokacije u blizini, tačnije iznose za koje su Global i Nelt kupili placeve u koloniji. Nameće se međutim pitanje da li je realno porediti zemljište prodato privatnim investitorima za komercijalnu stambeno-poslovnu izgradnju sa kompleksom polusrušene kasarne planirane pre svega za javne sadržaje.